U prvoj utakmici finala Kupa Bosne i Hercegovine Čelik je na Bilinom polju poražen od Sarajeva. U odličnom ambijentu popunjenih tribina Bilinog polja Čelik i Sarajevo su odigrali prvu finalnu utakmicu Kupa Bosne i Hercegovine, a potpuno zasluženo do pobjede su došli gosti rezultatom 2:0. Sarajevo je bolje otvorilo utakmicu, imalo terensku inicijativu što je i krunisalo pogodkom Tribunovića u 43. minutu susreta za rezultat 1:0. Nakon toga uslijedili su napadi ekipe Čelika, ali bez konkretnih rezultata. U sudijskoj nadoknadi drugog poluvremena Stojčev postiže pogodak za konačnih 2:0 za ekipu Sarajeva. Finale Kupa Bosne i Hercegovine na rasporedu u subotu 17. maja sa početkom u 17 časova na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase. Fudbaleri Vojvodine osvojili su prvi trofej kupa u klubskoj istoriji pošto su u svom sedmom finalu savladali branioca Pehara Jagodinu sa 2:0 pred oko 8.000 gledalaca na stadionu Partizana. Borba za Pehar najmasovnijeg domaćeg takmičenja bila je repriza prošlogodišnjeg finala samo sa drugačijim ishodom.
Derbi utakmica 16. kola premijer ženske lige Bosne i Hercegovine igran je na otoci između SFK 2000 i ženskog fudbalskog kluba Banja Luka. Prvo poluvrijeme susreta igralo se izjednačeno sa obje strane, dok je u drugom poluvremenu ekipa SFK 2000 bila bolja, postigla 3 pogotka te zasluženo zadržala 3 boda u Sarajevu. Golove su postigle Hasanbegović Melisa u 64. i 89. te Kučar Misa u 75. minutu susreta. Da kažem, prava prvenstvena utakmica, zaslužena pobjeda domaćina. Ja im čestam ovom prilikom i želim im puno sreće u kvalifikaciji za Ligu šampiona. Želio sam pobjedu kao i oni, imali su više želje, pobjedili su. Čestitam još jednom. Čestitam svojim igračicama, zaista, ali prije svega jedna dobra utakmica. Zahvaljujem se ŽFK Banja Luci koja je, opet kažem, podigla se na taj nivo da dobijemo ovakvu jednu dobru utakmicu. Vidjelo se u prvom poluvremenu da opet postoji taj pritisak, međutim, došli smo u slačionicu na poluvremenu, rekli sam mi moramo pobijediti, moramo dati golove, moramo igrati i na kraju uspjeli smo, mislim da smo i fizički spremni i kvalitetni i da je to nekako odlučilo pobjednik. Čestitam, svaka im čast, zahvaljujem se, dali su sve od sebe i ovo zaista pobjeda ženskog futbala, ne samo SFK 2000. Danas smo odigrali jednu odličnu utakmicu, prije svega s obzirom da je teren bio jako težak i za nas i za protivnika. Sastale su dvije najbolje ekipe u Bosni i Hercegovini. Dali smo maksimum i evo izašli smo kao pobjednici.